Da, dakle, kada se spominje da je to povezano sa komunizmom, ja ću vam jasno reći da bi se Hrvatska, s obzirom na to da smo članica EU, trebala nekako i držati tih nekakvih civilizacijskih dostignuća, kao što su osuda nacionalsocijalizma, fašizma i komunizma, dakle sva tri kraka te ekstremne ljevice su osuđeni od EU. Zamislite kome bi moglo na pamet pasti da se veliča jedan od ta tri kraka ekstremne ljevice koji je izravno kriv za sve nedaće koje su se dogodile u Hrvatskoj zadnjih više od 80 godina. Gospodin, dakle, to je apsolutno izvan europskih civilizacijskih dosega.